Predstavnici Srbije, Ruske federacije, Belorusije, Jermenije i Uzbekistana boravili su na Paliću. Slikari su inspiraciju pronašli u predivnoj prirodi koja okružuje Palić, kao i u arhitekturi Subotice. Ovdje sam slikala pejzaže sa Palića i poslužilo nas je neverovatno vreme za ovo doba godine. Nadam se da ću ponovo da dođem i da stvaram u ovim predivnim uslovima i u ovom predivnom gradu koji je toliko me očarao sa arhitekturom da želim ponovo da se vratim. Ja je svitno prvi raz u Srbiji. Prvi put sam u Srbiji, oduševljena sam svim ovim, tako mogu da vam kažem. Karoši kraski, materijale, to ishodu. Svidio mi se grad Subotica izuzetno i sve ostalo ovo što sam ovdje vidio, organizacija je bila stvarno na maksimalnom nivou. A organizacija je plenarna. Ne možemo da vam objasnimo, ali ja garantujem da su ovo uslovi na najvišem mogućem nivou za jedan umetnički simpozijum. Na likovnom simpozijumu Vukadinović učestvovalo je 19 umetnika iz 5 zemalja. Ljudi su prezadovoljni i nose u svoju državu predivne utiske i ja mogu reći da sam kao organizator simpozijuma prezadovoljan s nastalim radovima. Likovni simpozijum Vukadinović osnovan je 2013. godine i u proteklom periodu održano je 8 saziva. Simpozijum se zatvara 11. novembra.